U Vrnjačkoj banji u novembru bit će održane kvalifikacije za juniorsko žensko svetsko prvenstvo u rukometu. Osim reprezentacije Srbije, na kvalifikacijama učestvovaće i reprezentacija Hrvatske, Španije, Italije i Farskih ostrava. Kvalifikacije su jedinstvena prilika da se promoviše Vrnjačka banja, rekla je Milena Delić, predsjednica Rukometnog saveza Srbije. Svetsko prvenstvo za juniorke održat će se 20. do 27. novembra, tako da smo ovo negde inicirali, ovaj prvi razgovor, kako bismo na najbolji mogući način organizovali te kvalifikacije i bili dobri domaćini. Domaćini, pored naše reprezentacije, učestvuju i reprezentacije Hrvatske, Španije, Italije i Farskih ostrva. Jedan od ciljeva kvalifikacije u Vrnjačkoj banji je promocija ženskog rukometa. Iz ovog grada je i nekadašnji prvak države. Negde se to možda malo ugasio, taj ženski rukomet, ali je ideja da pored muškog, koji je sada trenutno u ekspanziji i koji će se boriti u ovoj sezoni da se vrati na najviši stepen takmičenja, ideja je da zainteresujemo i dečicu, da devojčice krenu na rukometne terene i da ponovo se oživi ženski rukomet u Vrnjačkoj banji. Rukomet u Vrnjačkoj banji razvio se i školske rukometne sekcije. U prethodnih 6 decenija ovaj sport postigao je zapažene rezultate i iznedrio veliki broj rukometaša koji su profesionalnu karijeru imali u najpoznatijim evropskim klubovima. Najkvalitetnije i najpoznatije kadrove iznedrio je rukometni klub Goč Merkur. Rukometni savez Srbije je prepoznao ne samo dobru volju, već i dobru organizaciju Vrnjačke banje iz dosadašnjih iskustava koje teče još od 2009. godine, kada je bilo Evropsko prvenstvo za seniore u Vrnjačkoj banji. Vođeni tim iskustvom, oni su danas se ponovo pojavili sa željom da Vrnjačka banja bude upravo domaćin, gde smo danas na sastanku dogovorili sve ono što je bila obaveza, da kažem, lokalne samouprave, da to prođe na najvišem nivou. Predsjednik opštine Vrnjačka banja Boban Đurović kaže da je doneta odluka da se rukometni klub Goč Merkur maksimalno podrži. Samouprave sa ciljem da on dođe do najvišeg nivoa takmičenja, do prve A lige, iz razloga što smatramo jedno turističko mesto kao što Vrnjačka banja potpuno uređeno u svakom smislu reči, treba da ima jednog dobrog svog predstavnika u domenu sporta. Kvalifikacija za žensko juniorsko svetsko prvenstvo u rukometu održat će se u hali sportova Vrnjačka banja od 20. do 27. novembra.